Fundacija BFP kao nevladina organizacija radi na jednom istraživanju koje se tiče uticaja stranih direktnih investicija na lokalne poslovne ekosisteme. Mi razmatramo na koji to način poslovanje jednog stranog investitora u Srbiji utiče na ono što je negde žila kucavica, dakle svake ekonomije, to jesu mala, srednja pa i mikropreduzeća, i da li postoje određeni izazovi sa kojima se mala, mikro i srednja preduzeća susreću kada govorimo odnosno sa stranim investitorima, ali pre svega koji su benefiti za mala i srednja preduzeća. Dakle, mi hoćemo da čujemo od domaćih preduzetnika šta to čini njihov život dobrim, šta to eventualno može da bude bolje, na koji način se može poboljšati taj odnos koji svakako jeste izuzetno važan za opstanak ne samo lokalnih ekonomija, već i nacionalnih ekonomija u celosti. Mi pokušavamo da steknemo dodatne informacije kroz razgovor sa samim preduzetnicima kako bismo formirali jedan set preporuka koji će biti predstavljen na jednom višem nivou kako domaćim donosiocima odluka, tako i međunarodnoj zajednici. Kakvi su benefiti onih sa kojima već sarađujete? Ono što se pokazalo kao jedan od ključnih, dakle, elemenata saradnje, to jesu ti neki direktni benefiti, dakle, kada dođe investitor, bilo on domaći ili strani, i direktno angažuje neke lokalne preduzetnike za pruženje dobara ili usluga, i to svakako jeste izuzetno važan element. Ono što mi pokušavamo da razmotrimo jesu koji su tu neki indirektni benefiti, bilo da govorimo o postavljanju nekih standarda koji negde lokalne preduzetnike tera da budu još bolji i da bi negde unapredili svoju proizvodnju. Ono što se pokazalo kao ključno jeste i asistencija, odnosno pomoć koja je preduzećima neophodna da bi često unapredili svoje poslovanje, bilo da govorimo o podsticajima koje dolaze sa nekog državnog nivoa ili čak i nekim olakšicama i podsticajima koja dolaze sa lokalnog nivoa. Čini se da dobra volja kod preduzetnika postoji, ali da je ponekad potrebno malo im i pomoći kroz saradnju sa državom, koja je svakako važan element i u samom komunikacijskom modelu, dakle negde posrednik između stranih investitora i lokalnih preduzetnika, ne samo u Pirotu, već i u drugim gradovima u Srbiji gde smo imali sličnu vrstu razgovora. Od kada fundacija postoji? Fondacija BFP je ove godine proslavila 20 godina svog postojanja. Mi imamo širok portfolio aktivnosti kojima se bavimo. Jedna od važnijih komponenti našeg delovanja jeste i razmatranje razvojnih pitanja. To je upravo okvir i tema koja nas danas dovodi u Pirot. Dakle, ceo razgovor koji mi imamo o stranim direktnim investicijama i uticaju na lokalne preduzetnike stavljamo u kontekst razvoja, kako ćemo kroz unapređenje položaja lokalnih malih i srednjih preduzeća doprineti razvoju lokalnih zajednica, samim tim i države Srbije kao takve.